Dobar večer, poštovani gledaoci. Srbija, ako želi u Evropsku uniju, mora doživjeti katarzu. U Evropskom parlamentu je izglasana rezolucija o izvještaju o napretku Srbije na evropskom putu, a u okviru tog izvještaja podršku sa 503 glasa za, 85 protiv i 47 suzdržani dobio je i amandman slovenskog zastupnika Igora Šoltesa o genocidu u Srebrenici. Osnovni uslov za ulazak Srbije u Evropsku uniju je priznavanje genocida u Srebrenici. Svakako možemo reći da je u dosadašnjem razdoblju Srbija napredovala u raznim područjima, no svakako Srbija je i važan dionik u samoj regiji i tim je i važnije reagirati na reakcije i izjave najviših predstavnika koju lako mogu krenuti u krivom smjeru, upravo zato su tu uneseni i odgovarajući amandmani. Zastupnik Evropskog parlamenta Igor Šoltes je upozorio na ponovno poricanje genocida od državnog vrha Srbije, a njegov usmeni amandman je usvojen tokom glasanja u Evropskom parlamentu. Usvaja se. Izvješća McAllister 2018. izvješće u Srbiji. Stavak 7. prvi dio, tko je za, protiv, suzdržani, usvaja se. Drugi dio, tko je za, protiv, suzdržani, usvaja se. Amandman 4. u dva dijela, prvi dio, tko je za, protiv, suzdržani, usvaja se. Drugi dio, tko je za, protiv, suzdržani, usvaja se. Amandman 5. tko je za, protiv, suzdržani, usvaja se. Amandman 6. tko je za, protiv, suzdržani, usvaja se. Poimenično glasamo o rezoluciji u cijelosti. Tko je za, protiv, zatvaram glasanje, usvaja se. Usvajanjem cjelokupne rezolucije u Srbiji, amandman o genocidu u Srebrenici postao je sastavni dio novog izvještaja o napretku Srbije na evropskom putu. Priznanje genocida u Srebrenici je osnovni uslov za prijem Srbije u Evropsku uniju. Žalimo zbog ponovljenog poricanja genocida u Srebrenici od nekih srpskih zvaničnika, te ih podsjećamo da puna saradnja s Međunarodnim krivičnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju i mehanizmom koji ga je naslijedio, također uključuje puno prihvatanje i primjenu njegovih presuda i odluka. Priznavanje genocida u Srebrenici je osnovni korak na putu Srbije ka pristupanju u Evropskoj uniji. Rezolucija u konačnom tekstu je usvojena sa 503 glasa za, 85 protiv i 47 suzdržanih. Također, u rezoluciji se posebno napominje i važnost normalizacije odnosa Beograda i Prištine, uz stav da je svaki dogovor prihvatljiv ako se Srbija i Kosovo o njemu dogovore, uz očuvanje mira i stabilnosti u regionu. Na jasno pitanje novinara Fejsa ulazi li DF i BiH bloku vlast sa SDA, HDZ-om i SNSD-om, Komšić je kategorično odbio tu mogućnost, kazavši da DF ni po koju cijenu neće pristati na koaliciju s HDZ-om. Kako je Željko Komšić za nešto manje od 24 sata promijenio mišljenje o formiranju vlasti s HDZ-om, pogledajte u nastavku. A lijevi građanski BiH blok hoće pa neće. Htjeli bi, ali ne mogu. Misle da je nemoguće, a nadaju se koaliciji. Ni sami ne znaju šta u stvari žele. Danas smo razgovarali sa liderom SBB-a, razgovarali upravo o tim temama, o konstituisanju vlasti na svim nivoima. Vidite da ta aktivnost u kantonalnim skupštinama dalje teče. Ja se nadam da ćemo to u ovom periodu koji je pred nama i operacionalizirati i okončati konstituisanjem vlada u onim kantonima gdje je to moguće bez ISDA i HDZ-a. Dakle, onako kako smo to u svojoj kampanji govorili. Nije postignut neki dogovor, da tako kažem, ništa nije potpisano. Ovo je jedan od razgovora koje imamo, koji možda izaziva neobičajeno medijsko interesovanje, ali ja očekujem da zapravo ovaj blok u ovom sastavu, gospodin Komšić, gospodin Nikšić i ja, obavi razgovore sa svim, kako rekao, akterima koji su prisutni na federalnom i državnom nivou u narednom periodu, kako bismo jednostavno vidjeli kako ćemo se dalje ponašati. A sa HDZ-om koliko bi se eventualno koalicija? Čuli ste gospodina Izetbegovića sinoć, ne volim da se pozivam na njega, ali rekao jednu veliku istinu, da ni matematički, ni politički HDZ
se ne može izbjeći. To je naša politička realnost i mislim da je to tako i da mi to ne možemo promijeniti. Čak i da želimo, znate, da ima previše mehanizama u Domu naroda. Mi smo već kao Socijaldemokratska partija razgovarali sa SDA. Kao blok ćemo razgovarati sa SDA. Kao blok ćemo razgovarati i sa HDZ-om. Dakle, nijednog trenutka nismo zakovali s ovima hoćemo, s ovima nećemo, nismo zakovali da hoćemo uopšte. Očekujemo da sad kao blok ponovo razgovaramo s SDA i naravno spremni smo i s HDZ-om razgovarati na istu temu. Da li ćemo se dogovoriti, ja čisto sumnjam. Mi imamo jednu viziju, oni imaju drugu viziju, da li je moguće naći nešto od čega će građani Bosne i Hercegovine imati koristi i stvoriti jednu relaksiraniju atmosferu. Ja se nadam da je to moguće. Može se pregovarati, ali mislim da to u ovom trenutku nije opcija SBB-a. Ima dovoljno drugih opcija da SDA to radi sa drugima. Matematika vam je takva doslovno da se vlast može praviti bukvalno bez svakoga. Kombinacije su razne i moguće. Sad je pitanje je li politički mudro nešto uraditi. Popunjavanje Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nije pitanje kojim se treba baviti međunarodna zajednica, već CIK mišljenja je Lars Gunnar Wigemark. Koji popis stanovništva treba primijeniti, Wigemark je ostavio CIK-u na odlučivanje. Uz napomenu da je OHR jedini tumač Dejtonskog mirovnog sporazuma i da treba postupiti po njegovoj preporuci. Pitanje nije da li postoji konsenzus u međunarodnoj zajednici koji popis koristi ili ne, jer međunarodna zajednica zapravo i nema nikakvog upliva u popunjavanje Doma naroda u federaciji, ali ako me pitate za službeni stav Evropske unije, naš stav je da Centralna izborna komisija treba da postupa i to da postupa na način koji je u skladu sa zakonodavnim i ustavnim okvirom u ovoj zemlji. Venecijanska komisija na koju nalaze Evropska unija u značajnoj mjeri oslanja je izašla sa stavom da se bilo koji od dva popisa stanovništva može koristiti za ove potrebe. OHR je bio vrlo jasan u svom stavu da se treba koristiti popis stanovništva iz 1991. godine s tim što morate imati tu na umu da za razliku od Evropske unije OHR ima ovlaštenje za tumačenje Dejtonskog sporazuma. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić se sastao s dužnosnicima Evropske unije, gdje su razgovarali između ostalog i o potrebi da što prije budu formirane vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, te da bi vlasti trebale biti koncipirane na programskim, a ne na etničkim principima. Prioritet mora ostati evropska integracija Bosne i Hercegovine, ekonomski razvoj i jačanje vladavine prava poručeno je na sastanku. Predsjednica političkog i sigurnosnog odbora Vijeća Evropske unije kazala je kako je iduća godina ključna za Bosnu i Hercegovinu kada je riječ o integraciji u Evropsku uniju, te je istakla da Unija očekuje što hitnije rješavanje pitanja popunjavanja Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina ostaje jedan od važnijih sigurnosnih partnera Evropske unije. Građani i institucije su uradili dosta posla, ali ima još toga što treba biti urađeno. Potrebno je formalizirati saradnju kroz Frontex i Europol, a Evropska unija će nastaviti pružati podršku u osnaživanju domaće koordinacije u području migracija. Naglasila je kako je Bosna i Hercegovina samim podnošenjem aplikacije za članstvo u Evropsku uniju izrazila opredjeljenje da se usklađuje sa stavovima Evropske unije kada je riječ o vanjskoj politici, te da to podrazumijeva regionalnu saradnju i dobrosusjedske odnose. Sljedeća godina je ključna za integracijski put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Komisija će dati svoje mišljenje, uzeće u obzir i formiranje vlasti. Lars Gunnar Wigemark poručio je kako su Bosna i Hercegovina i zemlje regiona ostale u fokusu interesovanja Evropske unije, te da postoje velika očekivanja s obje strane. Neka očekivanja su možda nerealna, ali je bitno nastaviti raditi na putu integracija, posebno za Bosnu i Hercegovinu. Dosta je urađeno u protekle 4 godine i treba još mnogo toga da se uradi, pa je bitno što prije formirati vlade i parlamente. Važno je da Bosna i Hercegovina ostane pouzdan partner Evropskoj uniji u sigurnosnim aspektima, rješavanju pitanja migracija, organizovanog kriminala i borbi protiv korupcije. Zato su kolege iz Evropske unije zainteresovane za pitanje vladavine prava i pravosuđa, jer sve to u suštini sadrži sigurnost. Nema sigurnosti bez vladavine prava.
Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić skrenuo je pažnju predstavnicima odbora kako se često govori o Bosni i Hercegovini u različitim institucijama Evropske unije, ali da takvim sastancima ne prisustvuju predstavnici Bosne i Hercegovine. Relevantni podaci to dokazuju da se tamo vrlo često koriste neargumentirani, netačni podaci o situaciji, posebno kad govorimo o terorizmu, ekstremizmu ili bilo kojoj oblici radikalizacije u Bosni i Hercegovini. Govorili smo o onim važnim temama za Bosnu i Hercegovinu, prije svega o evropskim integracijama i o dosegnutoj fazi našega puta ka Evropskoj uniji, kao i o NATO integracijama i važnosti tih integracija za ukupan ambijent sigurnosti i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Razgovarano i o CEFTA, pa su iz Evropske unije poručili kako je bitno da svi partneri poštuju principe ovog sporazuma. Današnjem sastanku prisustvovali su i Mirko Šarović, Dragan Mektić i Josip Grubeša. Kosovo i Srbija, zamjena teritorije, 100% carine, teme su oko kojih se sve vrti u posljednje vrijeme. Saradnja, razumijevanje samo se spominju, a za njih se skoro pa ništa ne čini. Konstantno se pod tepih bacaju i niko ne razmišlja kako bez njih nema ni prosperiteta, niti budućnosti. Ovaj put na sceni premijer Haradina i predsjednik Vučić. Premijer Kosova Ramuš Haradina je napisao kolumnu za The Washington Post, u kojoj je istakao kako predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nudi priznanje Kosovu, ali pod jednim uslovom – pristanak na zamjenu dijela teritorije Kosova. Haradina je istakao kako Srbija u stvari želi stvoriti etnički čistu državu, oduzeti ljudima državljanstvo i protjerati ih iz njihovih domova. Nastavio je kako su Srbija i njen saveznik Rusija odbili priznati suverenitet Kosova, kao i da su se borili da blokiraju prijem Prištine u Ujedinjene nacije. No, ni Vučić nije dugo čekao. Oglasio se očekivano. On je govorio kako hoću da otmem deo suverene teritorije Kosova na kojoj smo mi počinili strašni genocid, na koji su oslobodili junačni američki vojnici itd. Dakle, a šta želite da vam kažem? Da demantujem Ramuša Haradinaja. Oni pominju Ruse svaki put kada treba da napadnu Srbiju, jer onda kažu da je Rusija ta koja je iza Srbije. Mi se ponosimo našim prijateljstvom sa Rusijom, ne stidimo ga se, samo ne znam što je Tači onoliko jurio Putina po Parizu. Oni nisu spremni ni taksu da povuku, a kao što ste pročitali u tom pismu, Haradinaj kaže suverenitet Kosova, državnost Kosova, ne damo ni po koju cenu, što znači da su pregovori ad acta i da ćemo mi da govorimo o svom pravu na integritet naše države, oni će da govore o svom suverenitetu. Plašim se da nam nikakav kompromis posle ovoga nije vidljiviji ili nije bliži, jer prosto ako ne možete se dogovoriti ni oko, kao što rekao, elementarnih stvari, kao što je pitanje povlačenja ovih kriminalnih taksi, onda o čemu drugom da se dogovorite, kako o krupnim, važnim i težim stvarima se dogovore. Najčešće spominjana riječ kada su Kosovo i Srbija u pitanju je kompromis, a toga i tekako najviše fali. U nastavku pogledajte i ostale vijesti iz zemlje, regije i svijeta. Na današnji dan 2017. izrečena drugostepena presuda u predmetu Prlić i ostali. Šestorka osuđena na ukupno 111 godina zatvora zbog događaja od 1992. do 1994. godine u 8 općina i 5 zatočeničkih centara na teritoriju Bosne i Hercegovine. Na istom suđenju se ubio Slobodan Praljak popivši otrov. Iz udruženja logoraša Mostar istakli kako jedni negiraju zločine, a oni se, kako navode, bore za istinu. Šefik Džafirović se oglasio nakon što je amandman o genocidu u Srebrenici postao sastavni dio nove rezolucije o Srbiji, rekavši kako značajnom porukom smatra činjenicu da je amandmanom naglašeno da je priznavanje genocida u Srebrenici osnovni korak na putu Srbije ka pristupanju Evropskoj uniji. Odluku je pozdravio i Predrag Kojović, rekavši kako je to dobro i za Srbiju, i za Bosnu i Hercegovinu, i za međusobne odnose, ali i za Evropsku uniju koja je ovim jasno stavila do znanja da u svom društvu neće negatore genocida. CIK donio odluke o prestanku i dodjeli zamjenskih mandata, dok se na današnjoj sjednici nije izjašnjavao o načinu popune Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Irfan Čengić podnio krivičnu prijavu protiv nepoznatog službenika grada Mostara, koji je ovjerio izjavu o kandidaturi Gorana Opsenice za oktobarske izbore, u kojoj se navodi da je on Srbin, iako se izjašnjavao kao Hrvat. Nedeljko Čubrilović, kojeg je predsjedništvo DNS-a isključilo iz stranke, izjavio da je članstvo DNS-a okupljeno oko njega najbliže formiranju nove političke stranke.
stranke. U Sarajevu obilježena godišnjica masakra u ulici Hamdije Kraševljakovića koja svjedoči nasumičnom ubijanju civila u toku rata 92-95. Na Fakultetu političkih nauka održana komemoracija povodom smrti emeritusa profesora Hidajeta Repovca. Zajednička komemorativna sjednica odala je počast velikom čovjeku o čijem su nenadoknadivom gubitku govorile kolege i prijatelji. Milorad Dodik je vršila s dužnosti gubernatora Sankt Peterburga Aleksandar Beglov, otvorili u ovom ruskom gradu trgovinsko predstavništvo RS-a. Izvjestilac za Srbiju u Europskom parlamentu David McAllister pozvao kosovske vlasti da opozovu odluku o taksama na proizvode iz Srbije, Bosne i Hercegovine, a Srbiji poručio da uprkos trenutne teške faze u odnosima s Prištinom nastavi putem reformi i dobrosusjedskih odnosa. Vlada Kosova donijela odluke po kojima na otpremnicama robe za Bosnu i Hercegovinu i Srbiju mora pisati Republika Kosovo. Predsjednica Hrvatske bi odlikovanja dodijeljena Haškoj šestorci trebala oduzeti, što je i u skladu sa zakonom i pravilnikom o dodjeli odlikovanja i priznanja Republike Hrvatske, istakli iz dokumente Centra za suočavanje s prošlošću i inicijativa Mladi za ljudska prava. Rusija blokirala dvije ukrajinske luke u Azovskom moru. Postavljanjem blokada Rusija se nada da će protjerati Ukrajinu s vlastite teritorije, izjavio ukrajinski ministar infrastrukture Omeljan. Petro Porošenko optužio Vladimira Putina da želi anketirati cijelu Ukrajinu i pozvao Angelu Merkel da podrži Kijev. Angela Merkel izjavila da je Zapad uveo sankcije Rusiji radi zaštite međunarodnog prava i da će razgovarati o incidentu u Azovskom moru s Vladimirom Putinom na predstojećem samitu G20. Nakon što je Petro Porošenko pozvao NATO da pošalje ratne brodove u Azovsko more, iz NATO-a saopćili da su već u velikoj mjeri prisutni u oblasti Crnog mora. Ukrajinska granična služba saopćila da će dozvoliti samo ukrajinskim državljanima da putuju na Krim nakon uvođenja ratnog stanja, koji je na snazi do 26. decembra. Vladimir Putin na marginama samita G20 namjerava s Donaldom Trumpom razgovarati o pitanjima strateške sigurnosti, bilateralnim odnosima i regionalnim konfliktima, saopćio portparol ruskog lidera Dmitrij Peskov. Šef pregovaračkog tima Evropske unije za Brexit Michael Barnier poručio Britaniji da je sporazum o Brexitu, koji je blok dogovorio s premijerkom Terezom May, jedini i najbolji mogući. Sada je vrijeme za njegovu ratifikaciju, dodao je Barnier. Bosna i Hercegovina i Sarajevo imaju priliku biti centar regiona. Bolid Formule E je predstavljen u glavnom gradu, a tako je potvrđena kandidatura grada za domaćina trke šampionata Formule E. Ovaj motosport ima ogroman potencijal i blistavu budućnost, baš onakvu kako je potrebna našem gradu i ovoj državi. Ovaj korak današnji je samo jedan u nizu koraka kako bi mi formalno pravno dobili status kandidata za Formulu E 2020. Nakon što to mi postanemo, mi imamo otprilike nekih 365 dana, godinu dana, kako bi svu infrastrukturu u gradu spremili. Mislim da će biti nevjerovatno voziti ovdje. Imao sam priliku da vidim dio rute u Sarajevu i bio sam impresioniran onim što sam vidio. Ovo je velika prilika za Bosnu i Hercegovinu i Sarajevo. Ako Sarajevo dovede Formulu E na svoje ulice, to bi ga na neki način dovelo na isti nivo s gradovima u kojima se održavaju trke Formule E, zajedno s Njujorkom, Parizom i Hong Kongom. Kada smo čuli za mogućnost da bi se trka mogla održati u Sarajevu, odmah smo se zainteresovali. Došli smo u Sarajevo da vidimo bi li to bilo izvodljivo i do sada smo impresionirani svime što smo vidjeli. Dakle, nove tehnologije, nove trke koje se organizuju, jer Sarajevo tu pripada, zajedno sa ostalim gradovima. Formula E kao fantastična trka isto tako će omogućiti gradu, državi, a i tako regiji, velike tehnološke investicije i mislimo da je ovo velika prilika za grad Sarajevo i za Bosnu i Hercegovinu da ugosti jednu od najvećih sportskih manifestacija u svijetu.
Toliko u večerašnjem izdanju Vjesnika 7 u 7. Sav propušten sadržaj možete pogledati i na našem web portalu face.ba. Hvala na pažnji i doviđenja.